12 ekipa osnovnih škola iz različitih gradova Republike Srpske takmičili su se u poznavanju pokreta Crvenog krsta. Rad ove organizacije počiva na volonterizmu, a značajan potencijal volontera je u školskoj omladini, kaže Veselinka Drobak, stručni saradnik za rad sa podmlatkom i omladinom Crvenog krsta Republike Srpske. Osnovni cilj u radu sa djecom je da ih naučimo da postanu humani ljudi. Prva oblast je postanak i razvoj Crvenog krsta. Kako je došlo do nastanka organizacije, od osnivača Andrija Dinana, preko principa na kojima počiva Ženevskih konvencija, zatim sadržaja rada u školama. Šta je to što djeca u školi mogu da uradi? Kako da unaprijede i sačuvaju svoje zdravlje i svakako kako da postaju humani i kako da prepoznaju potrebe da bi pomogli svojima, bližima u svojoj okolini i tako. Tu su različita takmičenja i u prvoj pomoći koja organizujemo. Tu su svakako i kampovi za članove podmlatka i omladine gdje se djeca zaista uče tim aktivnostima. Vojislav Milinković, član Republičkog odbora Crvenog krsta Republike Srpske, istakao je značaj djece školskog uzrasta za rad ove organizacije i podsjetio da je Crveni krst ove godine obilježio 20 godina postojanja i rada u Republici Srpskoj. Korisnost je i za djecu. Zahvalnost naša ispred Crvenog krsta je za sam podmladak, za samu omladinu, tako i za rukovodstvo škola, lokalnih zajednica, instruktora i nastavnika. Znači svaki je ugradio u dio te priče, dio sebe. Imamo jedan takmičarski moment, jednu zdravu energiju, širenje znanja, a jedan od dobitaka je i sadržan činjenici da se ostvaruju nova poznanstva. Pobjednicima 12. republičkog takmičenja pripale su medalje i pehari. Učenici osnovne škole Nikola Tesla iz Dervente za osvojeno prvo mjesto dobili su i putovanje u Kumbor na 10 dana posredstvom Fonda dječje zaštite Republike Srpske.